Poštovani gledatelji YouTube kanala Zengi TV, dobro došli na main event od ECW December of December. Meč za ECW World Heavyweight Championship, Terry Funk vs. The Sad Man, i to hardcore meč, hardcore rules je meč normalno. To će biti jedan najbolji meč jeva ikada. Ili će moći li Terry Funk da odbrani ECW World Heavyweight Championship na mome pay-per-view eventu. Aha, ja sam dvije slike, jeb. Yeah.
direkt na sve čemu ripa. What? Ah!